Može li predlog opštinskog veća o većem broju poseta lekara seoskim ambulantama u opštini Prijepolje da se uklopi sa planom kadrova Ministarstva zdravlja? Šljive su ove godine dobro rodile, a Šekip Gojak iz Brodareva sa 500 stabala očekuje da ubere oko 50 tona. Izložbom učesnika prošlogodišnjeg saziva u ponedeljak počinje sa radom 43. saziv umetničke kolonije Mileševa. U četvrtak pretežno sunčano, posle podne moguća kiša, maksimalna dnevna temperatura oko 27 stepeni. Ovo su vesti Televizija Forum. Ja sam Dalibor Kasimović. Da bi se podigao kvalitet zdravstvenih usluga u seoskim sredinama, predlog je opštinskog veća da posete lekara seoskim ambulantama budu češće. Sada ih u proseku jednom sedmično posećuje lekar opšte prakse. 70. godina prošlog veka u opštini Prijepolje izgrađeno je 7 seoskih ambulanti, a odavno je u funkciji samo 5. Član opštinskog veća Milan Gačević smatra da bi seoske ambulante u Jabuci, Kamenoj Gori, Babinama i Jaljinovićima lekar trebalo više puta, ne samo jednom, da posećuje u toku sedmice. Mi imamo predlog da vidimo kako opštinska uprava i Dom zdravlja mogu da naprave drugačiju jednu priču kad je u pitanju ta zaštita na ljudi na selu u ambulantama, ti seoski ambulanti. Ako doktor dolazi u 7 sati da radi, znači on bi trebao u 8 sati već da bude u Kamenoj Gori. I on može da pregleda, jer gore nema više ljudi, nije to broj od 50 ili 100, to je četvoro, petoro ili troje eventualno. Da radi do pola 10 u Kamenoj Gori, od 10 sati da radi do pola 12 na Jabuci, od 12 sati do pola 2 u Babinama i taj dan bi se njemu završilo radno vrijeme, osim što ima da iskucaju podatke na računarima koji su im potrebni za uvezi ovih pregleda. Drugi dan, recimo utorak bi bio u Aljinovićima, sreda ponovo, ova prva Kamena Gora, Jabuka i Babine, četvrtak, Aljinović i petak, ponovo ova subota tamo. Znači da bar 3 puta nedeljno izlazimo u susret tim ljudima. Šta o trenutnoj zdravstvenoj usluzi misle meštani i meštanke Kamene Gore? Što se tiče doktora, Mujo nam dolazi, poželiti se samo taki doktor može. Eto, dobar je doktor, svakog četvrtka dolazi redovno, jedan put dolazi nedeljno. Je li ima potrebe da dolazi možda i više puta? Pa ja ne znam, možda i ne bi trebalo, a šta znam sad, možda i za nekog i trebalo. Ambulanta, kao ambulanta radi tu, funkcionira se to jedno nedeljno dolazi lekar četvrtkom. Što se tiče, kad bi bilo mogućnosti pa da i više puta bude tu ili da bar sestra bude svaki dan tu, mnogo bi značilo u ovome kraju. Direktor Doma zdravlja Hasip Hajdarević rekao nam je u telefonskom razgovoru da broj stanovnika i broj usluga određuje broj lekara. Također naglasio je da planiranje kadrova radi Institut za javno zdravlje Batut, koji predlog upućuje Ministarstvu zdravlja i Ministarstvu financija. Broj timova određuje se prema broju ljudi kojima bi trebalo pružiti zdravstvenu uslugu, a najmanji broj je 1600, što znači da lekar u proseku dnevno mora imati 35 pregleda, dodao je Hajdarević. Kraljica voća, šljiva, ove godine dobro je rodila u Prijepoljskom kraju. Naša ekipa obišla je voćnjak Šekiba Gojaka iz Brodareva, koji ima jedan od najvećih zasada šljive na teritoriji naše opštine. U voćnjaku, koji se proteže na oko 2,5 hektara u Gojakovićima, Šekib Gojak je pre 15 godina zasadio 250 stabala šljive, a pre 7 godina još toliko, tako da šljiva preovladava među 1100 stabala. Osim šljiva, u voćnjaku su zastupljene jabuke, kruške, trešnje, breskve, nektarine. S obzirom da nema organizovanog otkupa ni potražnje, naš sagovornik većinu roda skuplja u kace i proizvodi rakiju. Tržište nikako. Šta ćete cijenu za 20 dinara da mu bereš šljivu i da mu daješ šljivu? Za 20 dinara. To ne može da pokrije žadnik. A jedan radnik danas ne može više da ubere od 300 kila. I daš njemu 20 eura, znači ti si njemu dao tvoju zaradu. Jel vam se onda isplati da imate ovako voće? Pa ne isplati se, ali to sam radio I svoje volje sam to radio, što volim ovo, a što se tiče nekog interesa, nikakav interesa ovdje nema.
A ulaganja su velika? Ulaganja su velika, kao što i vidite, treba samo za preparate treba dati 600-700 eura za godinu dana. Onda radnici, košenje, održavanje vođe, ne mora nikakva mašina da radi. Platim za košenje da se posle pograbi to bacam posle za voćke i to je to. I šta radite onda, sa koliko to rakije ovaj godišnje proizvedete onda? Pa godišnje 2-3 tone rakije bude, nudi, gdje mogu da prodam, imam 5 tona, imam sada na zalihama. Naš sagovornik je voćnjak sam podigao, bez pomoći lokalne samouprave, koja inače pokušava nabavkom sadnica po subvencionisanim cenama da poveća broj zasada pod šljivom na teritoriji naše opštine. Pa što se tiče ovog voćnjaka, ovo je jedan od najuređenijih voćnjaka na području opštine Prijepolje. Imamo različiti sortiment šljive, počev od požega, od čačanske rodne, čačanske lepotice. Zatim imamo bresku, krušku, razni sorti, izvanredna pomotehnika, znači rezidba i održavanje. To je jedan, može slobodno se kaže, ogledan primjer kakav treba voćnjak da izgleda na našim područjima. Ove godine Šekip Gojak očekuje da će ubrati oko 50 tona šljive. Kako bi za plodove iz svog voćnjaka našao put do kupaca, planira nova ulaganja. Planiram ove godine, ako Bog da uzmemo sušaru, pa ću vidjeti posle da pokušam sa sušanjem šljive, pa ću da vidim šta će da bude dalje. Da li će se to isplati ili neće. Da voćnjak Šekipa Gojaka ispunjava sve standarde, potvrđuje i 40 košnica koje su smeštene u neposrednoj blizini, jer po mišljenju stručnjaka, kvalitetna oplodnja voćnjaka nezamisliva je bez pčela. Dve mlade osobe iz Prijepolja dobile su podršku Evropske unije i vlade Švajcarske za pokretanje sopstvenog biznisa, a preko razvojnog programa Evropski progres. Među 22 mladih ljudi iz 14 opština sa jugoistoka i jugozapada Srbije, iz Prijepolja su Enas Adiković i Bogić Moračanin. Na konkursu Tvoja ideja, naša podrška, Enas Adiković je konkurisala projektom specijalizovane dizajnerske delatnosti, izrada digitalnih ilustracija za blogerske i marketing sadržaje i izrada ilustracija za web sajtove. Za Bogića Moračanina ova podrška omogućit će mu da razvije posao prerade i konzervisanja voća i povrća. Na konkurs su pristigle 92 prijave, a za podršku 22 projekta Evropska unija i vlada Švajcarske su opredelile 183.300 evra za aktivnosti koje za cilj imaju da podstaknu preduzetništvo među mladima. 43. saziv umetničke kolonije Mileševa okupit će ove godine 9 umetnika i umetnica iz zemlje i inostranstva. Kao i prethodnih godina, početak rada kolonije obeležit će izložba radova prošlogodišnjih učesnika i učesnica u Prijepoljskom domu kulture u ponedjeljak 22. avgusta. Umetnici i umetnice prošlog i novog saziva umetničke kolonije Mileševa u subotu će se okupiti u ateljeu akademskog vajara Gorana Čpajaka u Beogradu, umetničkog direktora kolonije. Njihov dolazak u Prijepolje se očekuje u nedjelju, a za ponedjeljak je zakazana izložba radova učesnika i učesnica prošlogodišnjeg saziva kolonije. Jelene Trajković i Rajka Popivode iz Beograda, Ivane Kovalčik, umetnica iz Niša, Muriza Čokovića iz Novog Pazara, Valentina Stefanova i Nine Kovačev iz Bugarske, Dejana Mirkovića iz Podgorice, Katarine Alimpijević iz Čačka i Loren Marie Žubera iz Francuske. Kolonija počinje već tradicionalno okupljanjem u ateljeu Gorana Čpajaka na koktelu gdje se upoznajemo sa novim, a i družimo opet sa starim sazivom kolonije. Zatim dolazimo u Prijepolje dok je u ponedjeljak planirana izložba i otvorenje prošlogodišnjeg saziva kolonije, gdje ćemo se ujedno predstaviti i ovogodišnji saziv kolonije koji čini za sada 9 članova. Nažalost, bilo je planirano malo više, međutim to se dešava, ljudi otkažu, neki pogotovo inostrani umetnici kojima je malo teže i da dođu do nas, a imaju malo više obaveza kao što su umetnici iz Kine, Italije. U 43. sazivu svoje stvaralaštvo predstavit će Draga Jovanović, Vladimir Perić, Damir Nikšić, Đanino Božić, Nevenka Stojsavljević, Dragana Žarevac, Marica Prešić-Radojčić, Svetislav Slavković-Kajzer i Branimir Karanović. Kolonija funkcioniše na taj način, tako što oni ovdje borave 7 dana, nose utiske sa sobom i onda imaju godinu dana da nama dostave neke svoje kvalitetnije radove. Zašto smo uzeli taj sistem? Upravo iz prostog razloga što umjetnicima treba malo više vremena
da dostave bolje radove, jer kada bi oni radili tu 7 dana, ti radovi bi bili okej, ne bi bili ni loši, ali ne bi bili ni dobri. Ali na ovaj način mi se trudimo da skupimo mnogo bolje radove, mnogo vrednije radove koji će ostati u fundusu i samim tim obogatiti naš fundus. Svake večeri u 20 sati u galeriji Doma kulture Prijepoljci i Prijepoljke će moći da pogledaju prezentacije učesnika i učesnica ovogodišnjeg saziva kolonije. Oko 8 sati obično u velikoj galeriji dešavaće se prezentacija njihovog CV-a, dosadašnjih radova, druženje sa umetnicima koje je potpuno slobodnog karaktera. Znači, pored umetnika koji su tu saziva i naravno svi Prijepoljci, građani koji žele da vide to, su dobrodošli i bilo bi lepo da dođu i da se druže s nama i možda da prošire svoje znanje u oblasti umetnosti. Tokom boravka u koloniji, učesnici i učesnice 43. saziva umetničke kolonije Mileševa upoznavaće se sa prirodnim bogatstvom i kulturnim nasljeđem Prijepolja i susjednih gradova i crpeti inspiraciju za svoja umetnička dela, koja će sljedeće godine biti predstavljena prijepoljskoj publici. Deveti po redu međunarodni limski bijatlon u organizaciji turističke organizacije Priboj i javne ustanove za sport i turizam Rudo održat će se u subotu 20. avgusta. U susret ovom događaju 18. i 19. avgusta u Priboju će biti održan muzički festival Lim Fest. Trasa spusta niz Lim duga je 33 km, a krajnje odredište je Setihovo u Bosni i Hercegovini. Prijave za rafting primaju se do 18. avgusta u turističkoj organizaciji Priboj. Prateća manifestacija Lim Fest održat će se na trgu FAPA. U četvrtak će se u 21 sat predstaviti lokalni rock bendovi, a u petak će nastupiti Dejan Petrović i Big Band, višestruki osvajač svih nagrada na Saboru u Guči. Deveti međunarodni limski bijatlon podržao je program prekogranične saradnje Drina Tara. Do 20. avgusta u S-Commerce Tide, deterđent za veš 8 kg 999, tečni Elektron 380 grama 85, Kamelija toaletni papir troslojni 12 komada 155. U četvrtak pretežno sunčano, maksimalna dnevna temperatura do 27 stepeni. U popodnevnim satima moguća kiša i grmljavina. Sve do petka biće promjenljivo oblačno i nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom. Za dane vikenda pretežno sunčano i toplije. Slijedi kratak pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. Može li predlog opštinskog veća o većem broju poseta lekara seoskim ambulantama u opštini Prijepolje da se uklopi sa planom kadrova Ministarstva zdravlja? Šljive su ove godine dobro rodile, a Šekip Gojak iz Brodareva sa 500 stabala očekuje da ubere oko 50 tona. Izložbom učesnika prošlogodišnjeg saziva u ponedeljak počinje sa radom 43. saziv umetničke kolonije Mileševa. U četvrtak pretežno sunčano, posle podne moguća kiša, maksimalna dnevna temperatura oko 27 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, bile su ovo vesti Televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!